Pre tačno 17 godina grupa iskusnih igrača folklora osnovala je Kulturno-umetničko društvo Šumadija sa ciljem da igrom i pesmom očuva tradiciju rudničko-takovskog kraja, ali i cele Srbije i šire. Danas ovo društvo broji 550 članova organizovanih u 14 grupa. Pored igrača, ponos društva je i veliki narodni orkestar kao i pevačka grupa. Od svog postanka društvo je probe održavalo u restoranu Lopta pored gradskog bazena, a od nedavno su od opštine dobili na korišćenje prostor u okviru zgrade kod gradske pijace. Kod Šumadija je već mjesec dana održava svoje redovne aktivnosti, to jest probe u, da kažem, novim prostorijama. Do sad smo probe imali pored gradskog bazena u takozvanom objektu Lopta, gdje se na tom mjestu se sad pravi jedan prelep zatvoreni bazen i u sportskom tom kompleksu. Mi smo, moram da kažem, zahvaljujući opštini i njihovom razumevanju, pronašli novi prostor za održavanje naših aktivnosti. To je ovde u zgradi pored gradske pijace. I u nekoj toj prvoj fazi smo taj prostor priveli nameni i neke nužne poslove uradili da bi mogli da počnemo sa održavanjem proba. Kako bi prostor bio priveden osnovnoj nameni, u renoviranje je do sada uloženo oko 4 miliona dinara. U samom izvođenju radova učestvovali su članovi Kulturno-umetničkog društva koji su, pored prijatelja društva, bili i jedini finansijeri. Mi smo konkretno u tom prostoru uradili jednu dobru izolaciju da ne bi imali problem sa gubitkom energije. Morali smo da uradimo taj sportski pod koji je namenjen za igru. Uradili smo pregrade neke da bi napravili dve slačionice da mogu grupe tu nesmetano da se preslače, dva mokra čvora. Ukupna predračunska vrednost projekta renoviranja prostora jeste 30 miliona dinara. Predstoje veliki radovi koji će biti izvedeni u skladu sa finansijskim sredstvima. Dobrodošla je svaka pomoć ili donacija Milanovačke privrede. Nama konkretno ovdje još dosta detalja nedostaje. Glavni akcenat daljih radova nam je na osposobljavanju prostorije za fundus gdje čuvamo nošnju, našu kostime i garderobe koji su potrebni za naše nastupe i neophodna nam je za neki normalni rad još jedna velika prostorija gdje može velikobrojni orkestar naš koji ima 25-30 članova da održava njihove probe, jer ne možemo u sastavu ovdje paralelno da radimo i sa orkestrom i sa folklorom. Kulturno-umetničko društvo Šumadija ovih dana uveliko radi na uvežbavanju koreografije za svoj tradicionalni godišnji koncert. Posle dve COVID godine gdje smo imali smanjene aktivnosti, ove godine nastavljamo da dišemo punim plućima, već naš tradicionalni godišnji koncert je zakazan u dva termina, 11. i 12. februara, gdje očekujemo pune sale i gdje ćemo pokušati građane Gornjeg Milanovca da prezentujemo šta smo radili prethodnu godinu. Posle toga nastavljamo sa našom tradicionalnom, dve godine smo pravili pauzu zabavom folklora koja će se održati vjerojatno krajem februara ili početkom marta.